الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tematiku koju sam počeli govoriti jeste ona između ostaloga sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadise koji su došli, a društvo muslimana odstupa od toga. Večeras ćemo govoriti, u grubom pojasniti samo. Pitanje znači jedna od najvažnijih stvari u islamu i taj propis jeste jedan od propisa koji su najznačajniji i spadaju na, u najznamenitije znači dijelove ove vjere. A radi se o iqametu. I o iqametu. Vjerovatno nije niko govorio možda o ovoj tematici, pa ću vam večeras probati, inša Allahu ta'ala, spomenuti samo one neke grube ili osnovne stvari po pitanju ezana i iqameta. Shodno jedinstvenom stavu islamskih učenjaka, ezan spada u najjasnije dijelove islama. Najispoljitije dijelove islama. I ništa nije na tom stepenu poput ezana, jer je on ispoljen, javan, svakoga čuje. Nije poput učenja Kur'ana, niti je poput klanjanja namaza i tako da, nego ezan spada u dijelove, znači ove vjere, koji su najjasniji. U tom kontekstu islamski učenjaci govore po pitanju zemlje u kojoj se zna ne čuje da li je dozvoljeno muslimanu da u njoj boravi ili nije. Jer oni smatraju da gdje se ezan čuje tu ili ima muslimana u velikom broju ili muslimani u toj zemlji imaju svoju mizu ili svoju riječ, što bi se reklo. A u onome području gdje žive muslimani, a ezan se ne čuje, oni smatraju da je u tome kontekstu, u toj zemlji muslima šta? Mezdul, ponižen. I kao da nevjernici znaju da je ezan jedan od najznačajnijih vidova ili svjetionika u islamu, u tom kontekstu ne dozvoljavaju da se tamo gdje se naprave džamije u zapadnim zemljama i oglašava ezan javno. Nego se to mora uraditi gdje? Unutar u džami, a ne preko, recimo, mikrofona ili da neko se popne ili jedan. Islamski učenjaci se razilaže da li je islamski, da li je ezan, znači, obavezan ili je sunnetul muekkede. Većina islamskih učenjaka je na tome da je ezan obavezni čin. Odnosno, kako kažu, fardul kifaje gdje ga mora grupa jedna da izvrši. Ili ako ga jedan dio izvrši, ili jedan, ili ako se izvrši, spada odgovornost sa ostalim. Dakle, mora se izvršiti taj propis. Naprotiv, smatraju islamski učenjaci tamo gdje se dogovore da neće da uče ezana. Sjede selo, sad dogovori se, ili pokre se dogovori, neće više učiti ezana. Kaže, namjesnik te pokrajine će povesti vojsku protiv njih i natjerati ih silom da ezan moraju učiti. Sada hadithu koji kod imama Buhari je da je Allah poslanik sallallahu sallam kad bi krenuo pohod, ako bi za noć zašao jutro, pa kaže, ako bi čuo ezan, ne bi napadao. Produžio bi, a ako ne, onda bi napadao i tako dalje. Taj hadith je poznati, ne bi o tome sad govorili. Kaže Allah dželešanuhu, gdje spominje ezan, kaže ja ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'u ila dhikrillahi wa dharul bay'. Kaže o vjernici, kada se pozove na dan petka na džumu, na namaz džumu, kada se pozove čime? Ezano. Fas'u ila dhikrillahi, onda vi sada zovite tako što ćete odmah krenuti ka spominjaju Allaha dželešanu, onda to ovdje se odnosi na šta? Na namaz. Po jasnom govoru mufesira. Wadharu al-bay'a, i ostavite šta? Trgovinu.
Shodno ovom, islamski učenjaci su izvukli propise da kada se začuje ezan, trgovina biva muškarcu šta? Haramo. Zabranjeno. Ne smiješ ništa kupiti, ne smiješ ništa prodati. Doćim dijete koje nije obavezno za džumu, ili žena, ili rob, ili putnik, može, može. Čim onaj koji je mokim, ili onaj koji je, znači, naseljen tu, koji se mora nazvati na džumu, od momenta kada, znači, nastaje vrijeme džume, odnosno sa ezanom, prestaje trgovina. Ništa se ne smije kupiti, niti se smije išta prodati, nego se mora nazvati šta? Odazvati se pozivom. Analogno ovome neki islamski učenjaci su rekli, ovo se odnosi na svaki ezan. Ezan, ovaj propis važi za džumu. I trgovina u tom vremenu je haram. Haram. I radnja u tom vremenu svaka je haram, zabranjena. Odnosno, nema bereketa u tome. A trgovina je zabranjena. A ne odazoveš se odmah, što god ti vremena prođe, u tome nema bereketa. To je najmanje. Shodno ovdje su rekli, ovaj isti propis važi i za svaki drugi ezan, za svaki drugi namaz. Osim što ako se dogodi trgovina u tom vremenu, biva dozvoljeno. Ste razumjeli? Nije ko za vrijeme džume da je zabranjena. Biva dozvoljeno, ali je obavezan čovjek šta da u tom momentu napusti svaku trgovinu također, da napusti polje, da napusti posao koji radi, da se odazove šta onome koji poziva. I čak ima još težih govora koje ne bi sad navodio. Uglavnom, kada se začuje ezan, čovjek mora da stane sa onim na čemu se nalazi, da se odazove onome na čemu se ili na što se poziva. Ako je u fabrici da ostavi, ako je u fabrici da ostavi da obavi namaz, ako je na polju da ostavi da obavi namaz, ako je u šumi da obavi namaz, ako je za volavom, tako dalje. Znači, mora se odazvati. Zato što je došlo u nama haditha mnogo po pitanju toga, jeste hadith kod Bukhari, kada je upitan Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme o najboljem dijelu, pa je rekao šta? Namaz u njegovo prvo vrijeme. Vi znate, hadith bilježi imam Bukhari u svome sahihu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme između ostaloga rekao: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الاول kada bi kaže ljudi znali šta se krije u ezanu ili kakva se nagrada krije u ezanu i u prvom safu thumma lam yajidu a zatim se ne mogu da dogovore ko će da ezani i ko će da stane u prvi saf. Kada mi kaže izvlačili na taj način da tu radi, ko će da izvuče, da uči jezan, da stane prsak, to mi kaže uradili. Odnosno, čemu se radi? Vrijednost ezana je ogromna. I kada bi ljudi znali tu vrijednost, što bi se reklo, potukli bi se ko će da ezani. Vrijednost prvog safa je također šta? Ogromna. I kada bi ljudi znali vrijednost prvog safa, potukli bi se da stanu u prvi saf. Ali ovdje opisao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jer zabranjena tuča među sumana, zabranjena, izvlačili bi ko će da stane u prvi saf, izvlačili bi ko će na sabahu da jedani, pa nek dođe podno, opet bi se takmičili u tome postupku. Međutim, danas, ovo je zapostavljeno, nije zapostavljeno. Jo, ne daj ti blizu da dođeš da je daniš. Dobro. Drugo me hadithu kod bližma Bukhari. Kada su muslimani došli u Medinu, dolazili su na namaz bez ezana. Pa je neko predložio da pozivaju na namaz kao što kršćani pozivaju sa zvonom. Pa je neko predložio da pozivaju na namaz kao što židovi pozivaju sa rogom. Oblik. Kod truba. Pa je rekao Omar radijallahu anhu, kada bi kaže neko ustao da edani. Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Bilalu, ja Bilalu, kum fa'ezin bis salati. Ja Bilalu,
O Bilalu, ustani i kaže, pozovi ljude na namaz, odnosno je za njih. U drugome hadisu koji je također kod mama Buharije, ovaj hadis dolazi od Abdullah ibn Zejda. Ko je Abdullah ibn Zejd? Da li neko zna od vas? Ko zna? Abdullah ibn Zejd. Abdullah ibn Zejd. Čovjek koji je usnio Edan. Čovjek koji je usnio Edan. U snu. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je čuo njega rekao taj san je istina. Čovjek usnio Edan i usnio je kamet. Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu poduči kaže taj Edan je poduči Bilala. Jer kaže Bilal ima ljepši glas od tebe i prodorniji glas. Ljepši i prodorniji glas od tebe. Jači glas. Onaj prvi hadis što smo naveli ja Bilal kum fe edin bisala. Ovdje nam pojašnjava, znači, nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme džaba rekao Bilal odabro njega da uči jedan. Nego je odabro njega ovdje shodno ovom drugom hadisu iz dvije stvari. Zbog toga, njegovog glasa koji je posjedovao, ljepote njegove i zbog prodornosti koji je imao, odnosno jačine glasa. Islamski učenjaci također koji komentarišu kažu između ostaloga i zbog onoga što je bilo prisutno kod Bilala od ispravnosti izgovaranja riječi. Koje su veoma bitne prilikom Erdana, kao što ćemo sad kasnije da malo vidimo. Čovjek, braćo moja draga, kada čuje Erdan Allahu Ekber, treba da se odma šta? Toma da zove. Inače, kod nas to nije praksa. Ako nešto radimo i čujemo Ezan, mi šta uradimo? Hajde, kad završimo, daćemo. Još 15 minuta mi ostalo, pa ćemo onda klanjati. Je li tako? Nije tako. Ili prođe i pola sata, i prođe i sat, vremena nekada. Dočim, islamski učenjaci, kada govore meseli, upozoravaju da je potrebno na čovjeku da odmah ostavi posao koji radi i da krene za onim na što Allah poziva. Zašto? Jer kažu, odazivaš se da staneš pred Allaha Đelešanu odmah. Pozvao te, odazvao si se. Staneš na dunjaluku, pred njim stajiš. Kako znamo, čovjek kad je u namazu stoji pred kome? Pred Allahom Đelešanu. I kad je na ruku pred Allahom Đelešanu, kad je na seždi pred Allahom Đelešanu, mnogi imami ovo ne obraćaju pažnju na ovo. Zato njihov namaz jeste, braćo, poput igranja. Kao što ćemo sada vidimo kako to radi. Malo kasnije, ako to ne zaboravi. Ha? Zato čovjek staje pred Allaha Đelešanuhu, ha? Odazoveš se, staješ pred njega odmah. Šta misliš kako će biti kad staneš pred njega na onoga dana kada više nikakve vlasti ne bude insan ni života imao? Hm? Kako kaže Allah Đelešanuhu, jevme je firul mer'u min ahih, na dan kad će čovjek bježati od svoga brata. Ha? Između ostalo, kada se govori jeume la temliku nefsu li nefsi šeja, kada neće čovjek moći nikako samome sebi da pomogne. I drugi ajeta koji govori o sudnjem danu i stajanju pred Allahom Đelešanuhu. Jeume te bjedul vođuhu ve te sveddul vođuhu, na dan kada će neka lica pobijeliti, a neka crna biti. Jeume je kunu nasu kel ferašil mebthuth, dan kada će ljudi da budu poput razlježani, raštrkani, leptirova. A? Sve govori o tom danu i stajanju. Zato je bilo da insan se odazove da stane odmah kada Allah Đelešanuhu na to pozove. Vi znate, između ostaloga, onoga što ova zajednica odstupa, jeste, braćo moja draga, da se pušta jedan preko. Prije to bilo gramofonske ploče, pa su bile kasete, danas CD-ovi ili preko, znači danas jednostavno kompjuter imaju crk. Vidite, braćo moja draga, da li je namaz ibadet? Namaz je li ibadet? Je li zekat ibadet? Je li hađ ibadet? Je li post ibadet? Zamislite sad i uzmete robota, kupite. Kupite robota. I kažeš robota tamo, napišeš na njegovu tam poleđinu Halilović Muhidin, robote klanjaj, posli za mene, jel može?
Ezan je, braćo, ibadet. Poput namaza, poput zekata, poput posta. Nije takve vrijednosti. Ali spada u grupu ibadeta, navoda spada. Zar je moguće da je došlo društvo na takvu jednu nivo ili mjeru da ibadet pušta preko kasete ili CD-a? Ako bolje malo ovo pojmimo, ako bi neko uzeo kasetofon i stavio mihrab i poredao ljudi za sebe, da ljudi klanjaju za kasetofonom, ako se može tako da kaže, ispada isto poput ovoga. Samo što je namaz uzvišeniji ibadet od, tjelesni ibadet od ovoga. Nema govora. A? Zato što je došlo hadis u Bunjan Islam ala Hamsi. Islam je sagrađen na 5 stvari. A? Međutim, jedan spada ibadete, spada ibadete. Dakle, to je prva stvar koja je vrijedna da se opozori na to. Zato su islamski učenjaci, među ostalo Radita, donijeli odluku ili fetvu da je zabranjeno da se ezan i na ovaj način, da se pušta ezan sa snimka. Između ostalog su rekli da nije dozvoljeno ponavljati za muedinom koji je pušten sa snimka. Gotovo. Dakle, to je šta mrtvo, mrtva stvar i nema svoje vrijednosti po pitanju ovoga ibadeta. Druga stvar po pitanju samoga jedana, braćo moja, jeste izgovaranje samoga jedana. Došlo nam je u hadithima nekoliko različitih verzija koliko sadrža, riječi ima u samome jedanu. Jedna od najboljih verzija jeste 15 riječi, ovo što danas praktikuju kod nas. Po pitanju kameta je došlo najjača verzija, ova verzija koja dolazi preko Abdullah ibn Zejda, da ima šta je 11 riječi. I došli u hadisu imama Buhari gdje kaže se između ostaloga umine Bilal. Kaže Bilalu je naređeno da ezan uči podba, odnosno po 4 puta, gdje se uči po 4 podata. Va jutire li kame. I da kaže i kame uči po 1 puta. Rivajt kod Buhari. Naređeno je kaže Bilalu i ovaj rivajt od Abdullah ibn Zejda. On ga je podučio, Abdullah ibn Zejda je usnio taj ezan i onda on ga podučio koga? Podučio je ovaj ezan Bilala. Ezan da bude, znači ovo ko se danas praktikuje kod nas ovdje, na ovaj način, a da bude šta je kamet po 1 puta. Allahu Ekber po 2 puta, ono se ostalo dole po 1 puta, osim kad dođe kod kameti salatu, kod kameti salatu. Ne znate ovu verziju kako ide? Poznata mi, dobro. Doći kod nas ovdje, ta je druga verzija, iako je ona prolazna, ali je bolja, jača, ova prethodno spomenuta, koju smo sad malo prije spominjali. Što se tiče sad samih riječi, sasvim koliko se griješi kod nas. Ovo je znači propis koji se 5 puta dnevno čuje sa munara. U čitavoj ovoj zemlji, u arapskom svijetu i muslimanskim zemljama. Shodno tome, trebalo bi da svaki musliman zna izraze ezana, je li tako? I između ostaloga, neshvatljivo je da musliman ne zna klopke koji mogu da budu unutra da upadnu u njih kad budu učio jedan. Međutim, muezini koji danas uče jedane, padaju u tu klopku, čak i hođe koji uče i tako dalje. Sad ćete vidjeti između ostaloga. Prva između ostaloga jeste jedan islamski učenjak, prije nego što krenemo na to, jedan islamski učenjak je napisao djelo 80 grešaka u ezanu i kametevi, tu je kod mene. Vahid Abdu Salam Bali. Vahid Abdu Salam Bali. Je napisao djelo, znači 80 grešaka u ezanu i kametu. Mi ćemo samo se dotaknuti nekih koji smatram da su važne. Koji ne bi trebali da ne znamo. A? Doći ima sitnica ovdje koje nisu za običan svijet. Prva greška jeste da prilikom izgovaranja Allahu ovaj a na početku Allahovog imena produži, pa kaže Allahu Ekbar. Jeste razumjeli? Allahu Ekbar. Ili kad klanja, predvodi ljude, ili kad uči edan. Odnosno, u tom kontekstu mijenja se i značenje same ove riječi. Allah je nama poznato kako Allahu Ekber, ha. Ali ako produžiš ovdje, staviš ovdje Allahu Ekber ili Allah, kada imate mnoge hođe kad zanječuju
Allah, Allah, znači produži ovaj a. To je znači sad prelazi u takozvanu, što bi rekli mi, upitnu zamjenicu. E Allah, e Allah, da li je Allah? Ili hel Allahu, da li je Allah? I kako kažu hanefijski učenjaci, ovdje se sada šta radi o šeku ili sumnji. Zato jedan od islamskih učenjaka hanefijskog medheba, Ibn Abidin, napisao djelo Redul Muhtar, ono se između ostalog Hašija Ibn Abidin, onaj, govori ili štampa neka tako. Kod mene daru Alim il Kutub, drugi tom, 179. strana. Zašto sam njega odabrao? Zato što je hanefijskog medheba. On je, braćo, bio nosilac hanefijskog medheba u fiqhu. U fiqhu. I u kasnim generacijama od hanefijskog učenjaka bio šta? Most. I vraća se otprilike mnogo po pitanju određenih mesela o hanefijskom medhebu na njegov stav. Njegove komentari i tako dalje. On ovdje govori između ostaloga o početnom tekbiru kada čovjek stupa u namaz. Kada čovjek stupa u namaz. Pa između ostaloga kaže tri greške imamo u Allahume imenu i tri greške u Ekber. Tri greške imamo, kaže, u izgovaranju Allah i tri greške u Ekber. Po pitanju početnog tekbira, ovo nije vezano za jedan. Ovo je vezano šta? Za početni tekbir. Kada imami, znači, predvode ljude i tako dalje. I sve tri su, kaže, vezane za dodatke dužina. I sve tri su, kaže, vezane u Allahu imenu na početku, jedna u sredini, jedna je na kraju. I u Ekber, jedna na početku, jedna u sredini, jedna na kraju. Pa između ostaloga kaže, ako bude onaj koji predvodi namaz rekao Allahu Ekber, kaže, ovo je stanje njegovo jako upitno i na vagi je kufra. I spašava se samo onaj koji je neznalica. Zašto? Jer je on rekao da li je Allah najveći. Vidite se. Samo da dadne dužinu ispred Allahu ime, ne kaže Allahu Ekber, nego kaže Allahu Ekber. Možda je neko od vas to već negdje čuo. Da neki predvode namaz na ovaj način. Ili zanijete. Ili slično tome. I kaže ovaj, ova vrsta namaza nije ispravna, mora se obnoviti. Druga jeste, kaže, da u sredini Allahovog imena doda dužinu, pa kaže Allahu Ekbar. Ili kad je na ruku, Allahu Ekbar. Ili kad se vraća za sežde, Allahu Ekbar. Jel to imate da čujete? To imate na svakom mjestu. I ovdje kaže, kuri. Ovo je, kaže, mekru, pokuđeno. Ovaj dio je prisutan u Bosni u 99% u procentu, da sad da govorim, ali je prisutan u ogromnom broju onih koji predvode namaz. Za šta? Naprave dužinu u sredini Allahovog, odmah na lamu prave dužinu, jubali guneti. Znači, gdje one precjeruju u tome. I da kaže, Allahu Ekber, oni kažu, Allahu Ekber, pogotovo kad je u pitanju vraćanje na drugu, na prvome sjedenju sa druge sežde vraćanje ili vraćanje sa druge sežde na četvrtom rekatu pred samo zadnjim šehudova. U tom kontekstu oni ovo odvuku, sad zamislite, a imate kad za nječko kaže Allahu Ekber, počeo sa namazom na pokuđen način. Pazite, sam početak namaza, početni tekbir, ga je počeo sa pokuđenim činom, kako je znači u hanefijskim djelima. I onda te zove pamet, a misla hanefijskog medheba ti nisi. I zatim kaže dužina na slovu ha, da kaže čovjek, Allah, recimo da kaže čovjek, Allahu Ekbar, ali ovo ćete rijetko da nađete. I ovo kaže, on samo je greška. Ali nije na stepenu, znači ove gore dvije. Zatim dolazi na riječ Ekber da kaže čovjek Allahu Ekber, Allahu Ekber, da znači ovaj hemze koji je ovdje sad ispred slova ka, da ga produži, pa da kaže Allah da li je najveći. Isti je propis kao i ovaj gore. Zatim dolazi u sredini riječ gdje kaže, između ostalog, da nakon slova B doda se mu šta? Elif.
Ha, i ovo ste možda čuti sada, kad budem rekli. Da kaže, recimo, onaj koji kaže, Allahu ekbar, Allahu ekbar, ali on to opet ovako uradi, Allahu ekbar, jel tako ili nije tako? Jer oni ovdje dodaju dužinu u sredinu Allahovog imena nakon nama i dodaju dužinu nakon slova ba. Pa kažu Allahu ekbar, pa ako ovo, kažu Allahu ekbar, jel tako ili nije tako? Ova riječ ekbar znači, braćo moja draga, buben. Ekbar, buben. Defili slično tome. I sada kad ti ovo kažeš značenje između ostaloga, kad ti sad ovo kaže Allah je buben, neudubila, oni pokušavaju da uljepšaju glas ko biva ja, došao i ovaj, došao, da će uljepšat glas. Subhanallah, ladim. Padaju u klopku. Između ostaloga, kada se stavi dužina na slovo R, ali to se događa rijetko kod nas u našem, da kaže Allahu akbar, Allahu akbar, to je teško da se kod nas događa. Ovo znači su vezane riječi, stvari po pitanju Allahu. Osim ima još jedna, gdje ljudi između ostaloga slovo K zamine sa slovom G. Neudu billah da kaže Allahu akbar, Allahu ili ekber. Ovdje kod nas znaju da kažu. I to između ostaloga jeste šta ako čovjek na takav način to prouči ezan ili na takav način da zanijeti predvodeći ljude, namaz mu nije ispravan, nego stanje upitno, osim ako je neznalica, kako kažu. Zašto? Jer on ovom pitao, ovdje rekao, Allah je najprašljiviji, gubar je prašina. A ekber je najveći. Zatim imate dužine koje se sad ovdje pojavljuju. Najispravniji stav jeste da za ezan važe teđvidska pravila poput Kur'ana. I ovo, između ostaloga, zastupa jedan veliki broj islamskih učenja. Odnosno, oni kažu, Kur'an je objavljen na čistom arapskom jeziku. I Arapi tada nisu znali drugačije pričati osim onako kako je sam Kur'an objavljivan. Stoga su oni učili Kur'an, nisu trebali da uče posebno teđvidska pravila. Da ti sad moraš otjeti neko produći tađvidu. Danas moraš. Tada nije se moralo. Jedna stvar. Sodno tome praktikovali su između ostalog, ja sam čuo jedno od šehova, kad sam bio između ostalog Jordanu, koji su tvrdili da su Arapi u ono vrijeme govorili poput teđvidskih pravila. Danas kažu, onaj recimo, en ja'lem, en ja'lem, onda su govorili en ja'lem, danas u arapskom jeziku en ja'lem, onda se govori en ja'lem. Znači šta, praktikovalo se to bilo, znači šta, tako se Arapi, pogotovo Koreši, tim načinom govorili i to danas spada između ostalog takozvana ta tedbitska pravila gdje se nakon toga razvila nauka po tom pitanju. Shodno tome kažu, ne smije u ezanu da bude više od 6 dužina. Ne smije u ezanu da bude više od 6 dužina. I to takozvane završne dužine, ne svaka. Imate, znači, medove koji su mutasel, mufasel, je li tako? Medun arid. Znači, završna dužina može da bude do 6. Ali između ostalog, ove koje su mufasel i mufasel, ne smiju da budu više od 4. Sada dolazi čovjek i kada edani, i kada kaže, recimo, između ostaloga, kada uči ovu riječ Allahu, imate i... imate i koji, znači, između ostaloga, dodaju dužine. Pa Allahovo ime, onaj, na određenom mjestu, da li na kraju, da li u sredini, onaj, doda mu dužinu koja je veća od takozvanih tih 6 dužina. Ovo su neispravnosti. Između ostaloga, dolazimo do riječi ešhedu en la ilaha illallah. Ha? Imate odmah grešku gdje kažu neki ešhedu. Kada uči ezan. Ešhedu. Ešhedu en la. Znači, izostavi slovo H, a na slovo š stavi šta? Tešti. Iako možda to kod nas rijetko gdje ima, međutim u arapskom svijetu ima, ima ovo. Imate gdje kaže, između ostalog, da se vratimo na Allahu Ekbar, u rivajetu koji kod imama Nesaije sa dobrim lancem prenosila jedno saba, kaže, ali lemeni je Rasulullah s.a.v. Ezan. Kaže, Allahu poslanik s.a.v. poduči me, kaže Ezan. Pa je rekao, Allahu Ekbar, Allahu Ekbar, Allahu Ekbar, Allahu Ekbar. Ovako dolazi.
Pa kaže islamski učenjaci, nije dozvoljeno da čovjek uči ezan na ovaj način. Da kaže, Allahu Ekbar, Allahu Ekbar. Zašto? Jer kaže ovaj dokaz nama kod Nesaije da je ovaj Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavao ashabe na ovaj način, kao što smo mi sada naveli. Također po pitanju riječi Allahu Ekber, ako čovjek je spaja, ne smije spojiti nakon slova ra Ekberu da kaže opet Allah na ovaj način. Nego mora, jer to je znači takozvani hemzatul vasl i zadnji znači onaj zadnja zhereke koja se nalazi na slovu ra prelazi odmah na Allahu ime. Pa će biti Allahu Ekber, Allahu Ekber na ovaj način. Znači sa u prelazi se na Ekberu. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neće reći Allahu Ekber ili Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne uzu billah. Zašto? Jer onda kaže Allah je najveći. Da li je Allah najveći? Jer je došao sa upitnom zamjenicom nakon Ekber. Dobro. Ešhedu en la ilaha illallah. Za ovo smo malo pojasili. Dolazimo do onaj, zna se dogoditi, kaže en la ilahe, en la ilahe, ne, nego se tu šta? Uklapa u la, en la ilahe, a? Ima to onda illa Allah, oni ovdje kažu illa Allah, illa Allah, razlika između ova dvije, što bi rekli, česta je velika. Ovo la ovdje jeste negacija. Ešhedu en la ilaha illallah. Illallah. Svjedočim da nema drugog božanstva osim Allaha. A ako kažeš illallah, svjedočim da nema drugog božanstva prema Allahu. Mijenja se značenje u potpunosti. I opet se ovdje događaju šta dužine. Tu se događaju plaho dužine na ovaj način kad se izgovara ovaj šehad. Zatim ešhedu enne Muhammedan Rasulullah. Ovdje mnogi kažu ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Gdje treba Muhammeden Rasulullah. Ovo nisu toliko bitne. Dolazimo sad do jedne. Sad dolazimo do Hayya ala salah. Imate sada slovo H. Mnogi ga čitaju sa običnim slovo H. Hayya ala salah. Onda imate mnogi čitaju ovaj ja koji sa tešnidom. Oni ga čitaju sa ovaj drugi sa glasnikom A. Hayya, hayya ala. I onda imate ajn, ovdje oni ga uopšte ne izgovaraju. Hayya ala salah, ne izgovaraju ga. Salatu, hayya ala salatu, ako ga spaja, ovdje stavi onaj kesra. Ali mnogi kada uče, znači stanu na ovom, pa izgovore, znači H. Ovdje se pravi jedan problem. Mnogi ovdje kad kažu salah, samo kažu salah, Hayya ala salah. Ovako. Hayya ala salah. Nema H, ne čuje se. Ako završi ovako sa salah, dođite li, poziva, dođite na pečenje. Onaj, ovaj salah, između ostalega salah, salah može označavati, znači prženje, pečenje, da se stavi nešto i tako dalje. Pogledajte. Samo slovo jedno malo H, ono se uopšte gotovo ne čuje. Hayya ala salah. Mora se čuti. Ako kažeš hayya ala salah. Gotovo. Nabelaje si. Zatim dolazimo do hayya ala falah. Mnogi kažu falah. Ako sam ja sad govorio. Odnosno, falah jeste pustinja. A falah jeste spas. Pa ako mu jedin kaže hayya ala falah. Gotovo. Pozivate šta? Pozivate u pustinju. Ako kaže hayya ala al-falah, pozivate na šta? Na spas. I ovo je ono što je potrebno. I zatim dolazi opet ono Allahu akbar, Allahu akbar, opet gdje su iste greške. Onda dolazi la ilaha illallah. Ovdje ovo oni kažu la ilaha illallah. Illallah. Ne kaže illallah. Nego kaže šta? Illallah. Odnosno, nema božanstva osim prema Allahu. Svodno ovom izgovaranju. Ako kaže illa Allah, nema drugog božanstva osim Allaha. Osim Allaha, Đelešan. Neki dan sam bio ovdje gore u džami. Sad nije bilo
jednog muezina, ne znam, ja sad je hođa rekao jednom čovjeku da ikameti. I on je ikameti, kaže, među ostaloga grešaka je tu bilo ogromno. I on kaže, ovo je gramatička i ne pojme, kaže, hajja ala salatu, hajja ala falah, hajja ala salatu. Ovo je upo dobro kako ja zgovaram, kako on izgovarao, ali je salatu rekao. Mjesto, hajja ala salati, gramatička greška, i uopšte nije, ne znam kako, da ne govorimo o greškama koje su bile prisutne u samom njegovom mučenju ikameta. Neophodno je, gledajte, braćo moja draga, kada čovjek ne može u svome džematu da nađe dva ili tri ili pet ljudi koji će podučiti adanu i kametu, promašio je svoju profesiju. Jer je osnovna zadaća onoga koji dođe u džemat da poduči ljude, šta? Ko će da poziva na namaz i ko će da poziva i kamet kada bude. To je osnova. Podučiti ljude tome. Jer to učiš pet puta na dan. Nema muje, došao haso, nema hase, došao fejzo i tako dalje. Neophodno je da imam da ima u svome selu šta ili džematu ljude koje će podučiti da budu šta muezdin istinski. Da ne govorimo sad o situatu muezdini. Ili svojstva muezdina koji moraju da bude. Kakva svojstva budu, treba da budu ti ljudi. Da o tom ne govorimo. Dakle, kada dođete u situaciju da džemat nema takvog čovjeka, ili kad čujete muezdina kako pogrešno uči jedan ili pogrešno i kamet, stanje tog imana je kritično. Jer je on poput šta matice, vi ste pčelari, poput matice u gnjezdu. Ako je kako ne treba, ako je trutuša, nema belaje. Ako je matica kako treba, sve ostalo funkcioniše kako treba. Pa kudu kao li hada, astagfirullah, ili ima nekom, ako ima nešto na koga pita. Allahu ekber, Allah. Allah.